Humanitarna organizacija Budimo ljudi Srebrenik na čelu sa predsjednikom Zajmom Bešić danas je krenula sa realizacijom projekta u okviru kojeg je planirana dodjela kurbana. Kako je već najavljeno u aprilu mjesecu, donacija uključuje 510 kurbana koji će biti podijeljeni demobilisanim borcima odbrambeno-oslobodilačkog rata 1992.–1995. godina. Donaciju je inače obezbijedilo Tursko udruženje Serdivan na čelu sa glavnim donatorom Kacir Huseinom. Danas je prvi dan podjele u kojem će se obići mjesne zajednice Luka, Brnjičani, Falešić, Duboki Potok i Cage. Ovo je samo jedna u nizu planiranih donacija iz humanitarne organizacije Budimo ljudi Srebrenik. Pa ovako, upravo smo danas počeli sa prvom podjelom kurbana na našoj opštini Srebrenik. Danas ćemo obići par mjesnih zajednica, Falešić, Brnčani, Duboki Potok, Deći, Gornji Srebrenik i još neki. Znači, humanitarna organizacija Budimo ljudi Srebrenik danas počinje sa prvom podjelom kurbana na našoj opštini. Donatori iz Turske koji su dodijelili kurbane na opštini Srebrenik je Serdivan iz Ada Pazara, 140 km od Istanbula. Glavni donator je Husein Kacir koji je donirao kurbane na našoj opštini. I mi sa našom realizacijom sa Turcima smo u jako dobroj saradnji i danas krećemo sa realizacijom kurbana. Stanovnici su na našoj opštini jako zadovoljni i sretni jer prioritet je da dodijelimo demobilisanim borcima na opštini Srebrenik. Imamo tu demobilisanih boraca koji dobivaju po prvi puta donaciju takve vrste koji možda nisu imali priliku da imaju kurbane sa svojom porodicom 15 ili 20 godina. Evo, imaju sreću da sa humanitarnom organizacijom Srebrenik da im dodijelimo, da i njihova porodica bude zadovoljna i da imaju kurban za Bajram ako Bog da. Mi na opštini Srebrenik imamo već u programu 9 kuća izgradnji i neke su već pri završetku, neke smo već završavali i imamo još, naš je glavni cilj da pomognemo svim ljudima koji nemaju uslovu za život, da im dostavimo hranu, odjeću, obuću i sve što je potrebno, naše osnovna sredstva. Dobro, hvala. Hvala i vama, prijatno. Hvala. Što su iza? Ajde, neka, Hajde. Evo, upravo nalazimo se u mjesnoj zajednici Brnčani i kao što smo najavili da je naša realizacija počela podjela kurbana, upravo smo sa srećom danas u Brnčanima i predajemo Jajić Salimu, vođi grupe u Brnčanima, i mi kao humanitarna organizacija Budimo ljudi Srebrenik želimo im puno sreće i da dočekaju sa Ajrom Bajramom.